Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Irjana Bratuljević, ovo je Ivanjički dnevnik i ovog četvrtka, 16. dana marta, pozivam vas da budete sa nama. Gosti Ivanjičke gimnazije u okviru projekta Interkulture su troje učenika koji nam dolaze iz Italije, Turske i Tajlanda. 18-godišnji Aleksandro Pucolu iz Italije, Ismail Haktanijan iz Turske i Nata Čutiranart Bel sa Tajlanda su gosti porodica Filipa Lišanina, Milane Milutinović i Miloša Radovanovića. Ivanjička gimnazija je u projektu Interkulture od maja 2011. godine, ali ista je aktuelna od 2008. Evo i utisaka gosti u Ivanjici u kojoj provode 7 dana. I mnogo mi se dopada ovde, mislim da Ivanjica je karizmatičan grad, ljudi su fini i zgrade su baš lepe. I Ivanjica je lepo. Ivanjica, mislim, odlično. Odlično je bilo 3 dana. Ja volim moj porodicu, odlično porodicu. Kako domaćini reaguju na njih? Novi drugari su, da kažem, jedno veliko iznenađenje za nas. Mi smo znali da oni dolaze, ali nam je bilo jako, da kažem, još jeste jako zanimljivo. I baš nam je drago što su došli i što imamo ova nova iskustva. Pre svega, Alessandro je jedan predivan dečko, jako kulturan, miran. Ume ponekad da bude povučen, ali je zato kada se oslobodi pričljiv do te mere da nema zaustavljanja po satima. Zna srpski odlično, perfektno, druži se sa svima u školi, stvarno je onako druželjubiv kako su mi ga i opisali. Da se vratimo malo u prošlost, iz koje se puno dešavanja reflektuje u sadašnjosti. Ovaj projekat su počeli da rade nastavnici koji predaju jezike. Prvenstveno, koordinatorka ovoga projekta, Katarina Krivokuća, nastavnica francuskog jezika. Zdušno joj pomažu sve kolege iz Ivanjičke gimnazije. Naravno da u celoj ovoj priči treba pomenuti i pokojnu Mariju Marković, koja je dala svoj veliki doprinos. Snežana Plavšić, nastavnica srpskog jezika i književnosti u Ivanjičkoj gimnaziji, govori o boravku gostiju za koje su pripremljene mnoge aktivnosti. Godinama imamo učesnike, decu iz raznih krajeva sveta. Interkultura je zamišljena tako da deca iz celog sveta dolaze na 3 meseca, 6 ili godinu dana u Srbiju da upoznaju Srbiju, nauče jezik. Ove godine mi imamo tu čast i zadovoljstvo da smo ugostili 3 učenika na takozvanoj mini razmeni. Naime, to su učenici koji će svega 7 dana boraviti u našem gradu, u našoj gimnaziji. Gosti iz Turske, Italije i sa Tajlanda su imali i prijem kod predsednika opštine Ivanjica. U Ivanjičkoj osnovnoj školi Kirilo Savić, organizacija Agencije za bezbednost saobraćaja, lokalne samouprave i domaćina osnovne škole Kirilo Savić, juče je organizovan kviz Pažljivkova smotra za decu, u kojem su mlađi trebali da pokažu svoje znanje vezano za bezbednost u samom saobraćaju. Učestvovale su sve škole u ovom kvizu, a tu su bili i predškolci iz predškolske ustanove Bajka iz Ivanjice. Najbolje znanje pokazala su i deca iz predškolske ustanove Bajka, ali i prvaci iz osnovne škole Milinko Kušić, a kod drugaka prvo mesto je pripalo domaćinima Pažljivkove smotre osnovnoj školi Kirilo Savić. Ispred organizatora, predsednik opštine Ivanjica Momčilo Mitrović govori generalno o bezbednosti u saobraćaju i koliko su ove edukacije važne za decu. Došla su deca da kroz jedan takmičarski duh nauče i da počnu da razvijaju svijest o bezbednosti u saobraćaju. Krenuli smo sa, da kažem, najniže distance od naših predškolaca, krenut ćemo sa obrazovanjem, sa pričom, sa našim osnovcima, sa srednjoškolcima, pokušat ćemo sa Navakom da organizujemo određene posete samo njihove institucije u Novom Sadu, da naši mladi vozači mogu da prođu i da osete i simulaciju udesa i prevrtanja i svega toga što ne daje Bože da im se desi na kolovozu, da budu svesni šta sve mogu da izazovu sebi i drugima.
U okviru globalnog projekta Migracije u funkciji održivog razvoja koji sprovode Međunarodna organizacija za migracije u Srbiji, a finansira švajcarska vlada, Agencija za razvoj i saradnju, raspisan je javni poziv za finansiranje projekata u cilju ublažavanja negativnih posledica unutrašnjih migracija. Kancelariji za mlade opštine Ivanjica, opštini Ivanjica, na pomenutom konkursu odobren je projekat pod nazivom Model za unapređenje kompetencija nezaposlene omladine u cilju ublažavanja negativnih posledica migracija, koji se sprovodi u saradnji sa Međunarodnom organizacijom za migracije, finansira švajcarska vlada, Švajcarska agencija za razvoj i saradnju, a sufinansira opština Ivanjica kroz programski budžet. Jedna od planiranih aktivnosti na pomenutom projektu je organizacija sajma obrazovanja koji Kancelarija za mlade opština Ivanjica organizuje u saradnji sa ivanjičkim poslodavcima i srednjim školama. Na osnovu sprovedene analize potreba nezaposlenih mladih opštine Ivanjica i potrebe tržišta rada, došlo se između ostalog do rezultata koji određuju potrebe poslodavaca za određenim obrazovnim kadrovima za naredni period poslovanja u skladu sa strateškim razvojem njihovih kompanija, preduzeća, institucija, firmi, zanatskih radnji. Osnovni cilj organizacije ovog događaja je promocija daljeg školovanja i usmeravanja ka profilima budućih zaposlenih koji nedostaju ivanjičkim poslodavcima, što ima za krajnji cilj veću zaposlenost mladih. Realizacija sajma obrazovanja planirana je za sutra od 11 sati u holu Doma kulture u klubu za mlade opština Ivanjica. Jedno obaveštenje koje nam je došlo iz osnovne škole Kirilo Savić iz Ivanjice, obaveštavamo vas da će se upis dece u prvi razred u osnovnoj školi Kirilo Savić za narednu školsku godinu obaviti u periodu od 20. do 24. marta od 9 do 13 sati kod sekretara škole, kada će im biti dodeljen i termin za testiranje kod pedagoga psihologa škole. U prvi razred se upisuju deca rođena od 1. marta 2016. do 28. februara 2017. Roditelj ili drugi zakonski zastupnik dete može upisati u prvi razred osnovne škole za narednu školsku godinu i preko portala euprava.gov.rs, a na isti način može zakazati i termin za testiranje. Zbog planskih radova na dalekovodu 17. marta od 14 do 15 sati bez električne energije biće meštani Dubrave i Jeseništa. Apeluje se da se u navedenom vremenu što veći broj uređaja isključi sa napajanja, posle dolaska električne energije da se izvrši njihovo ponovno uključenje. Stižemo polako i do sportske rubrike. Košarkaši Ivanjice nastupajućeg vikenda gostuju u ekipi Svilajnca, a odbojkašice Ivanjice putuju na prvenstveni susret ekipi Lotusa u Čačku. Kako nas to vreme očekuje sutra i narednih dana? Sutra nas tokom jutra očekuje hladno vreme, ponegde sa slabim mrazom, u toku dana u većem delu pretežno sunčano i toplije, samo tokom jutra i pre podneva na jugu i istoku zemlje, umereno do potpuno oblačno i suvo vreme, vetar uglavnom slab severni i severoistočni, maksimalne dnevne temperature do 14 stepeni. Prvoga dana vikenda ponegde slab mraz, u toku dana sunčano i toplije, vetar slab jugoistočni, maksimalna dnevna temperatura do 16 stepeni. Drugoga dana vikenda, tokom jutra na jugu Srbije slab mraz, u toku dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab i umeren jugoistočni, maksimalne dnevne temperature variraće od 16. do 20. podeoka. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Mi vas pozdravljamo i želimo vam prijetno večer.